Na osnovu plana Gradske uprave za inspekcijske poslove grada Novog Sada od 4. februara izvršena je kontrola ostavljanja putničkih motornih vozila i vozila taksi prevoza na autobuskim stajalištima na teritoriji grada. U zajedničkoj saradnji sektora inspekcije za saobraćaj i puteve odeljenja saobraćajne policije, komunalne milicije i javno-komunalnog preduzeća Parking Service primenjeni su propisi koji se nalaze u odluci o taksi prevozu putnika na teritoriji grada Novog Sada i Zakonu o bezbednosti saobraćaja. Kontrole su izvršene na osnovu dobijenih prijava i samostalnim uočavanjem inspektora prilikom obavljanja terenskog inspekcijskog nadzora. Motorna vozila koja su tu bila zaticana su kontrolisana i na licu mesta su ispisivani prekršajni nalozi za uočene prekršaje. Prilikom kontrole obavljen je i preventivni inspekcijski nadzor tako što su nadležni zaustavljali vozače koji su očigledno imali nameru da se zaustave na autobuskim stajalištima i upozoravali ih da je takav postupak kažnjiv u skladu sa propisima kao i da se time ugrožava bezbednost kretanja autobusa. Pre početka kontrole svim taksi udruženjima poslato je obaveštenje da obaveste svoje članove da prilikom obavljanja taksi prevoza ne koriste autobuska stajališta. Tokom kontrola zatečeno je 6 vozila u prekršaju. Svima je ispisana prekršajna prijava sa novčanom kaznom u skladu sa zakonom. Iz Gradske uprave za inspekcijske poslove najavljuju da će se ove kontrole nastaviti u narednom periodu i apeluju na vozače da poštuju propise.